Sjenjak, Slavinović i Solina su naselja koja su između ostalog uređivana tokom sedmice, a tokom sezone određena mjesta zahtijevaju po 4 ili 5 puta kosidbu. Zbog obimnosti zelenih površina u Tuzli potrebno je vrijeme kako bi sva naselja dobila potrebnu brigu, a iz komunalca podsjećaju da građani prilikom plaćanja računa plaćaju samo odvoz smeća, te se nadaju razumijevanju građana za potreban tok tretiranja, odnosno kosidbe i uređenja svih mjesta. Obilježavanje određenih datuma u maju su također podrazumijevala određene aktivnosti javno-komunalnog preduzeća Komunalac d.o.o. Tuzla, direktor preduzeća Admir Bećirović. Mi smo u ovom mjesecu imali jako puno posla, bilo je znači i dosta kiše, uzimali smo i učešće u danima mjesnih zajednica, imali smo također 3 značajna datuma u našem gradu u kojima smo i mi također učestvovali, tako da je bilo jako puno posla. Mi u našem gradu imamo negdje oko 700.000 kvadrata zelenih površina. Obično je ovaj period i po 15 dana ili mjesec sljedeći je aktivan. Gdje ima puno posla, onda već u augustu i septembru ta aktivnost opada. Mi smo 10 radnika angažovali dodatno na održavanje ovih zelenih površina, a što se tiče ovog ostalog ima dovoljno i kadra i opreme. Aktivnosti preduzeća se ogledaju i u nabavci i obnavljanju opreme. U narednom periodu kolektiv Komunalca će dobiti 2 traktora za zimsko održavanje od štaba civilne zaštite grada Tuzle. Uz ta 2 traktora i naše opreme koje ćemo mi nabaviti u narednom periodu, imat ćemo puno više i mogućnosti i mehanizacije da što bolje i kvalitetnije odgovorimo kad je u pitanju zimsko održavanje. 700 do 750 hiljada kvadratnih metara zelene površine koja zahtjeva tretiranje je u gradu. Dosta aktivnosti je bilo u rubnim i visinskim mjesnim zajednicama gdje određene površine niko ne koristi. Također, mnogo je površina koje su u vlasništvu pravnih odnosno fizičkih lica, ali za njihovo uređenje nije zaduženo ovo tuzlansko preduzeće niti grad.